Evo, gospodine Rukadu, naši takmičari su učestvovali na palama na turniru, na kojem su osvojili 23 medalje. Kako su vaši utisci? Pa ovako, s obzirom da se radi o otvorenom kupu Bosne i Hercegovine za sve uzrasne kategorije, mogu biti zadovoljan. Karate klub Slavija izdala 24 takmičara, 24 njih 23 se okitu medaljama, što znači da je ovaj, dobar rad urodio plodom klubu. Moram da napomenem, da su seniorska ekipa i muška i ženska postali ekipi prvaci Kupa Bosne i Hercegovine za 2013. godinu. Evo, polako, kalendarska godina je iza nas, sumiraju se rezultati, kako ste vi zadovoljni? Pa zadovoljan sam, ja bi se osvrnuo prvo na prvenstvo Republike Srpske koje je bilo na početku sezoni, gdje Karate klub Slavija ima vrlo zapažene rezultate. Moram da se zahvalim i vama, Slavi Info, koja je propratila sve te naše rezultate. I evo, još jednom da ih spomenem, da je u Doboju, kad je održano prvenstvo Republike Srpske, Karate klub Slavija imao najuspješnije kadete i kadetkinje, najuspješnije juniore i juniorke i najuspješnije nade u katama za 2013. godinu. Ove godine na Kupu Republike Srpske u Banja Luci, gdje je održano u Hali Borik, to je ujedno bilo i 20 godina rada Karate Saveza Republike Srpske. Također Karate klub Slavija ostavio zapažene rezultate, gdje svi sportisti koji su bili prvaci Republike Srpske u Doboju na početku sezone potvrdili su svoj uspjeh na Kupu Republike Srpske. I također, opet se vraćam na sinoćno takmičenje u sportskoj dvorani Peking na Palama, gdje su svi sportisti ostvarili dobar rezultat. Imamo samo 10 prvaka u pojedinačnim kategorijama, samo 10 prvaka imamo na Kupu Bosne i Hercegovine. Šta je to što nas očekuje u narednoj godini? Zadnji vikend u ovoj godini imamo polaganje za niže pojaseve i onda će biti pauza djece za ove naše praznike. I onda na početku sezone vjerovatno će da bude prvo, koliko ja znam, prvenstvo Republike Srpske. Onda imamo ove turnire, đurđevdanski turnir, ne znam ja već. Jer svake godine izađe kalendar A i kalendar B, tako da ja ne znam sad tačno koji će to biti prvi. Ja mislim ipak da će biti prvenstvo Republike Srpske za uzrasne kategorije, onda Kup Republike Srpske, prvenstvo Republike Srpske za seniore i turniri. Evo, ekipa našeg portala vam zahvaljuje i želim vam puno sreće u 2014. godini da tvorite što bolje rezultate nego ove godine. Hvala i vama i hvala portalu Slavija Info i imate podršku od Karate kluba Slavija. Thank you.